Tradicionalni 11. po redu fudbalski turnir Vlada Ilić Vlaca održan je u Bačincima u znak sećanja na ovog dugogodišnjeg fudbalskog poslanika. Pobednički pehar pripao je ekipi Obilić 1993 iz Kukujevaca, koja je u finalnom susretu savladala ekipu domaćina OFK Bačinci sa rezultatom 2:1. Pehar je primio kapiten ekipe Branislav Drobnjak. Turnir je bio sam po sebi dobar. Mi smo dali sve od sebe, došli smo ovdje, ovo nam je ujedno bilo i priprema pred prvenstvo. I u suštini sam zadovoljan igrom, bilo je tu nekih grešaka i svega, ali to ćemo da popravimo i sve u svemu neka desetka za ocena. Za... Protivnici su bili solidni, da. Znači, dovoljno da se vidi šta se može i u prvenstvu napraviti i isto bi se zahvalio tim ekipama na što se odazvali i... što smo odigrali ovaj turnir svi zajedno. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Janković David iz ekipe Obilić iz Kukujevaca, dok je Miloš Radin iz ekipe domaćina OFK Bačinci bio najuspešniji strelac, a ujedno i trener ekipe. Rekao bih da je ovaj turnir skroz opravda očekivanja. Igralo se za gol više, sve ekipe su pružile maksimum, iako je bila duga pauza zbog korone, mi smo prezadovoljni organizacijom i s obzirom da smo se mi skupili tik pred turnir, mi smo prezadovoljni drugo mjesto, iako mislim da je bilo u finalnoj utakmici realno da se završi nerešeno. Uglavnom čestitao bih Kukujevcima na osvojenoj tituli i ja, jer sam dobio nagradu za najboljeg strelca, bih pehar poklonio njegovoj porodici kao večno sjećanje na Peđu. Tako da mislim da je turnir skroz opravdao očekivanja i da čuva sjećanje na dva prerano preminula vojnika OFK Bačinaca, tako da kažem. Treće plasirana je bila ekipa OFK Bikić, dok je jednota Išida zauzela 4. mjesto.